Prilikom premijernog prikazivanja filma Kosovo moment u civilizaciji teslićkoj javnosti, sala bioskopa bila je popunjena do posljednjeg mjesta. Reditelj filma poručuje da se ovim dokumentarnim zapisom kroz historijski preglede svjetskoj javnosti pokazuje šta se dešava sa srpskim nasljeđem na Kosovu i Metohiji sa osnovnom porukom UNESCO da ne smije da primi Kosovo u svoje članstvo. Ta baština je uništavana. Od 99. do danas je preko 150 crkava i manastira porušeno, skrnavljeno, uništeno i sada oni koji su rušili kažu da oni žele da zapravo čuvaju sve to što su porušili i ono što je ostalo, što nije još porušeno. To je, smatram da je apsolutno neprihvatljivo i cilj je bio da snimimo film, da pokažemo šta se dešavalo, ali i da pokažemo i lepotu tih manastira. Dakle, film nije samokritičan, već je i pozitivan u smislu da pokažemo lepotu, istorijski značaj tih manastira, da inspirišemo ljude širom sveta da posete te manastire, da se zaljube u njih i da podignu svoj glas protiv članstva takozvane Republike Kosovo UNESCO i protiv uništavanja onoga što pripada čitavom čovečanstvu. Malagurski kaže da je film od premijernog prikazivanja u Parizu do danas dobro prihvaćen, ali da je bilo i negativnih reakcija. Takozvani premijer takozvane Republike Kosovo Ramuš Haradinaj je u zvaničnom saopštenju osudio film i filmski tim, nazvao je film rasističkim, bez presedana i tako dalje, što je mnogo zanimljivo s obzirom da je to objavljeno dan nakon premijera u Parizu, a mi Ramuša Haradinaja zaista nismo primetili u Parizu, možda se negde ušunjao, ali evo, ako, s obzirom da nije video film, ja ću biti više nego raspoložen da mu organizujem projekciju u zatvoru gde mu je i mesto. Od premijere u Parizu, film Kosovo moment u civilizaciji prikazan je u mnogim zemljama širom svijeta. Projekcija u Tesliću organizovana je kroz partnersku saradnju Opštinskog omladinskog kluba, Turističke organizacije, Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta i Opštinske uprave. Vidjet ćemo uskoro ono što mogu reći jeste da svi mi u omladinskom klubu Teslić radujemo ovom, da je ovo velika stvar za nas i da je ovo najbolji mogući gost, rekli bismo, za otvaranje našeg kluba. Boris Malagurski je neko koji ima samo 29 godina i za sebe toliko filmova i uspjeha u karijeri. Poslije Teslića film Kosovo moment u civilizaciji bit će prikazan u Ljubljani, a potom u Sjevernoj Americi.